a članovi čačanskog benda za džaz u kafeu Velvet predstavili svoj prvi singl na kome se nalaze tri autorske pesme. Naši mladi sugrađani su pobednici ovogodišnje čačanske gitarijate. Bend je nastao u septembru 2008. godine u Čačku. Postavu su činili Janko Ćirković, Milenko Belić, Lazar Stefanović i Lazar Grbović. Nakon dolaska Lazara Grbovića u bend dolazi Stefan Ćustović. Muzički sastav je radio svirke aktivno, nekoliko demo snimaka i osvojio prvo mesto na Čačanskoj gitarijadi 2009. godine i to po glasovima publike. Inače, sve više se okreću autorskom radu, snimanju pesama i nastupima na festivalima. Izdvaja se nastup na Live for Sound festivalu u Mokrinu i nastup na 50 godina rock'n'rolla u Čačku. Snimali smo, uradili u aprilu 2011. i rađeno je poput nekih klasičnih rock'n'roll ploča. Svi smo snimali na prvu, dok je to kasnije miksovano malo u studiju. I sad, kao što je rečeno, znači sastoji se od tri pesme. Što se tiče pisanja pesama, osnovu pesama ja i Miću napravimo i to se kasnije razrađuje na probama. Iako nemaju nekog muzičkog uzora, zvuk benda za dž najviše podsjeća na englesku mlađu muzičku scenu i mešavina je više čudnih pravaca. Želja im je da se ipak izbore za neki svoj prepoznatljivi zvuk. Pustili smo free download sa našeg sajta koji se može naći link na Facebooku i tu imamo isto našu grupu Like. Isto može se downloadovati ovaj EP u najboljem kvalitetu. U planu im je da se spot plasira i dalje od Čačka i da samim tim postanu prepoznatljivo ime široj muzičkoj publici. Članovi čačanskog benda za dž sa pravom daju nadu da je ovo samo početak nekog novog zlatnog perioda čačanske rock scene.